最高。Draga porodice, poštovani biskupe, pripala mi je teška, ali i časna obaveza da se u ime kolektiva i studenata Agronomskog fakulteta u Čačku oprostim od kolege Radoša Pavlovića, redovnog profesora našeg fakulteta. U profesionalnoj karijeri na Agronomskom fakultetu prošao je sva nastavna naučna zvanja, od asistenta do redovnog profesora. Bio je mentor, član komisije za odbranu, magistarskih teza, doktorskih disertacija, velikog broja diplomskih master, specijalističkih radova, komisija za izbore nastavnika i saradnika, kao i recenzent mnogih radova. Kolega Radoš je član stručnog veća za tehničko-tehnološke nauke Univerziteta u Kragujevcu, član Senata Univerziteta u Kragujevcu, obavljao je dužnost prodekana za saradnju sa privredom, šefa katedre za ratarstvo i povrtarstvo na Agronomskom fakultetu. Samostalno ili u saradnju sa drugim istraživačima objavio je preko 250 naučnih stručnih radova, dve monografije, koautor je i tri nove sorte papeke. Njegov naučni opus i najveći broj naučnih radova vezan je upravo za izučavanje problematike gajenja, kvaliteta, zdravstvene ispravnosti, lekovitosti povrća. Profesor mnogih generacijama studenta pre nas, profesor Radoš Pavlović, nismo ga pojeli i poštovali. Bio je naš učitelj i pedagog, praktičar, koji je delio svoje znanje i iskustvo generacijama studenta. Zahvalni smo mu za svo razumevanje strpljenje koje je imao za nas. Čuvao je akademske norme, dostojanstvo nauke i svoje lično. Poštovao je kolege i studente. Zahvalni smo mu za sve što je učinio kao profesor, pedagog, kao intelektualac. Imati takvog čoveka za profesora, saradnika, mentora, kolegu, bio je retka privilegija. Poštovana porodico, draga rodbina, saradnici, prijatelji, komšije, nevalica se usrela naša srca tokom 11. jula, gde u saobraćajnoj nesreći preminuo naš veliki vođa Radoš Pavlović. Napisao sam nekoliko strana govora. Ne pomišljajući da će sam posle nekoliko dana radosti, veselja, za sve ono što se borio za posljednji godinu dana, kako bih i mnogo decenu nazad, da pospeši selo, da mu napredi poljoprivredu i voćarstvo i povrtarstvo i ratarstvo, da mu ne bude teško da stigne na fakultet i u gradsku upravu, da vodi projekte, da sa svojom suprugom i porodicom ima ugledno gazdinstvo u Krivošenima, Milićevcima, Vranićima. I to komog 11. jula ustaje kao i svakog dana u 5. jutru. Završio sa suprugom sve obaveze na svojom imanju. Došao u gradsku upravu, završio sam posao
morao da stigne da obiđe svoje voćnjake u Milićevcima sa suprugom Vlatkom. Uveče zakazao još jedno predavanje, nizu predavanja u selima na teritoriji grada Čačka, želeći nesebično kao i uvek da podeli ogromno znanje koje imamo za svima nama. Vizija koju je imao, imao sam tu sreću da se poznam više 30 godina, da se družimo, evo za nekoliko dana se rađujemo. Ostale nam u nasljeđu, da nastavimo tim putem, putem razvoja sela i mokrih polja i osavremenjavanjem proizvodnje, edukacijom, putovanjem, da se mladi poljoprivredni proizvođači ne stide što su ostali na selu kao što je on ostao i bio veliki čovjek. I da u programu veliko i častom ime Radoša Pavlović. Nekako se.